U toku ovog toplijeg perioda došlo je najčešće do skokova i padova pritiska i šećera u krvi. Najčešće su se zbog toga javljali pacijenti. Nije bilo intervencija na javnom mjestu i naše ekipe su uspevale da blagovremeno odreaguju na sve pozive. Također učestale su i povrede i češći su stomačni virusi, zbog toga su se isto javljali na hitnu pomoć. Apelujemo na građane da ne izlaze napolje u toku dana ukoliko apsolutno ne moraju, naročito hronični bolesnici. Također važno je da vode računa o terapiji, da redovno mere pritisak, šećer u krvi itd. Ukoliko pak moraju da izađu napolje, šta bi bio vaš savjet kako da se za to pripreme? Obavezno da nose vodu sa sobom, da pre toga popiju svoju redovnu terapiju, da se obuku lagano, znači ništa slojevito ili teško, da ne oblače na sebe, znači lagana pamučna odeća, šešir, i da se drže hlada što više.